Prihvatni centri za prikupljanje paketića u okviru ovogodišnje akcije otvoreni su u 20 gradova Srbije, među kojima se našao i Kragujevac. Spontano prošlogodišnje okupljanje ljudi dobre volje sa ciljem da ulepšaju praznike mališanima iz materijalno ugroženih porodica, godinu dana kasnije izazvalo je veliko interesovanje građana. Svi paketići prikupljeni na teritoriji Kragujevca idu za decu Kragujevca. Ovo je čin koji mi želimo da uljepšamo deci predstojeće praznike i da se oni lepše osjećaju u ovom narednom periodu. Ja pozivam takođe porodice koje nisu u mogućnosti da svojim najmlađim da poklone paketić, da mi se jave preko Facebooka na Dragana Ivanović Jovanović i na takav način me kontaktiraju, pošto verujem da će do večeras biti prikupljen veći broj paketića nego što je već planirano za podelu. Zadatak učesnika je bio da u ukrasnu kesu spakuju slatkiše, slane grickalice, sokiće i uz lepu poruku odnesu u prihvatni centar u svom mestu. U Kragujevcu to je bio kafe-restoran Tango. Prvi put je prošle godine organizovana ova akcija i mi smo odlučili da damo prostor i pokupimo to paketiće što je bilo. Odziv je bio solidan, ali ove godine je to daleko više, čak mislim vrlo je akcija bila bolja nego prošle godine i nadam se da će sledeće godine biti još bolja. Mi smo uvijek tu, otvoreni smo naročito za decu, jer to su i naši naslednici i buduće generacije. Humanitarnu akciju prikupljanja novogodišnjih paketića pod nazivom Dobri ljudi za decu i socijalno ugroženih porodica podržale su brojne javne ličnosti sa željom da najmlađima predstojeće praznike učine lepšim. Svi paketići koji su prikupljeni u gradovima i opštinama širom Srbije bit će uručeni mališanima iz tih sredina.